Predsjednik regionalne asocijacije pčelarskih organizacija jugoistočne Srbije inženjer Vlastimir Spasić iz Niša upoznao je dimitrovske pčelare sa aktualnim poslovima u pčelinjaku i najvažnijim aktivnostima pčelarske asocijacije. On je naglasio da su se pčelari niškog regiona pridržavali preporuka i savjeta stručnjaka i da tokom zime nisu imali velike gubitke pčela u odnosu na druge delove Srbije. Uprkos tako nepovoljnim zimskim uslovima, ja mogu reći, pčelari na području jugoistočne Srbije nisu pritrpili velike katastrofalne gubitke za razliku od većeg dela zapadne Srbije i severnog dela Vojvodine, gde su pčelari pritrpili gubitke čak i preko 50%. Prema izveštajima sa terena, prema izveštajima od strane pčelara sa ovog područja, procenjujemo da su gubitci negde oko 10%. Što zbilja možemo biti zadovoljni s obzirom, kažem, na surove vremenske prilike koje su vladale tokom druge polovine januara, celog februara, pa evo i u prvoj polovini marta. Govoreći o prolećnom razvoju pčela, Spasić je istakao da je duga i hladna zima oslabila pčelinje zajednice, te je osnovni zadatak pčelara da što pre izvrše prvi prolećni pregled svih društava. Pčelari imaju primaran zadatak sada upravo ovih dana, ako već to nisu radili, znači da obiđu svoje pčelinjake, da konstatuju stanje pčelinjih zajednica. Za slučaj da ima uginulih pčelinjih zajednica, moraju da izvrše sanaciju uginulih pčelinjih zajednica, znači da očiste košnice, ramove, da ostatke uginulih pčela saniraju spaljivanjem i zakopavanjem itd. To je jedan deo problema, znači sanacija. A drugi deo je preventivni prvi prolećni ili informativni pregled pčelinjih zajednica. Znači da se ustanovi pre svega jačina pčelinjih zajednica, zalihe hrane, zalihe perge i prema potrebi onda da pčelari intervenišu. Spasić je informisao pčelare o aktivnostima asocijacije u ovoj godini, od kojih je najznačajnija akcija preventivnog dijagnostičkog pregleda pčela na nozemozu. Akcija traje od 10. marta do 20. aprila i važi za pčelare iz društava i udruženja koje su članovi asocijacije. Oni će moći po povoljnoj ceni za 100 dinara po uzroku da obave veterinarski dijagnostički pregled svojih pčela. Predavanje organizovalo Udruženje pčelara Dimitrovgrad u saradnji sa Savezom pčelarskih organizacija Srbije.